Dugoročna prognoza nam je obećavala izrazito blagu zimu sa najnižom temperaturom od samo minus 3 stepena Celzijusa i to tek u januaru mesecu. Ali vreme se postaralo da nam još jednom pokaže da su dugoročne prognoze nesigurne, jer u naredna 3 dana prema prognozi očekuju nas mrazevi od minus 3 do minus 5 stepeni Celzijusa, pa bi poljoprivrednici što pre trebalo da oberu prvenstveno zakasnelo povrće, savetuju stručnjaci Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Naime, od sutra ujutru na većem delu teritorije Srbije očekuju se slabi mrazevi na 2 metra visine do minus 2 stepena Celzijusa, dok se u prizemnom sloju na 5 cm iznad tla očekuju i jači mrazevi do minus 5 stepeni. Izdato je upozorenje da bi ljudi mogli da stignu da oberu, prvenstveno se misli na povrće, paprike ili ako još neko ima da obere paradajz. Leto su agrometeorološki uslovi bili jako loši za povrće, a bilo je malo lepog vremena u oktobru i ostalo je još neobranog povrća, pa je zbog toga i izdato saopštenje. Inače, tokom cele sedmice vreme će biti pretežno suvo sa sunčanim intervalima, u najgoroj varijanti malo do umereno oblačno i neznatno toplije u toku dana, ali i dalje uz hladna jutra. U Raški je jutros izmereno minus 2 stepena Celzijusa.